Naučnici kažu da ljudi sa anksioznošću mogu imati supermoći. Podrazumijeva se da život sa anksioznim poremećajima nije šala, to je daleko od zabave i živjeti sa tim nije šetnja u parku. Povišen osjećaj zabrinutosti. Ljudi koji pate od anksioznosti tačno znaju kakav je to osjećaj. Neki smatraju da je to loše, ali postoje slučajevi kada ovaj poremećaj može da vam pomogne. Evolucija anksioznosti. Neke studije sugerišu da se kao inteligencija anksioznost može razviti unutar ljudi. Druge studije su pokazale da ljudi koji pate od anksioznog poremećaja također pokazuju veće nivoe IQ-a u većini slučajeva. Dr. Jemery Copeland, istraživač Univerziteta u New Yorku, kaže da skoro svi gledaju na anksioznost kao na nešto negativno, što je pogrešno. Anksioznost je usko povezana sa inteligencijom. On je također objasnio da je onemogućavajući dio poremećaja anksioznosti onaj koji čini sve brige iracionalnim i u krajnjim slučajevima opasnim, može postati koristan i prilagodljiv. Također tvrdi da će oni koji djeluju u opasnim situacijama najvjerovatnije preživjeti i sačuvati živote drugih. Studija 44. Ovaj doktor je okupio prilično malu grupu od 44 osobe. 26 imaju dijagnosticiran poremećaj anksioznosti, dok druge nemaju. Svi su uzeli IQ kvizove i test dizajniran da procijeni nivo njihove brige. Studija je pokazala da ljudi sa višim nivoom zabrinutosti imaju viši IQ. Postoje oni koji vjeruju da poremećaj anksioznosti izaziva kod ljudi da budu više empatični i bolje čitaju emocionalne znakove. Neki čak vjeruju da anksioznost ljudima pomaže da se dovedu u sklad sa određenim energijama. Podrazumijeva se da se studija ne trudi da se razbije anksiozni poremećaj. Ovaj doktor je uvjeren da ljudi koji pate od anksioznosti ne samo da imaju veći IQ, već mogu postići više uz adekvatnu pomoć. Kanaliranje viška energije proizvedeno u mozgu pojedinca može dokazati da nisu svaki poremećaj nužno negativna stvar. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!